Zahvaljujem. Završetkom svoje diskusije kolegica Čolo me odobrovoljila i ocjenjujem izuzetno pozitivnim da konačno nakon, ne znam, par mjeseci netransparentnog vođenja pregovora iza zatvorenih vrata u vezi izbornog zakona neko iz vladajućih stranaka ustane i kaže ljudi ovdje se trebaju uključiti svi. Jer ovo nije ni SDA-ov, HDZ-ov i SNSD-ov zakon, nego zakon države Bosne i Hercegovine koji će biti usvojen, ako bude usvojen u parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine i koji treba, čiji proces promjene treba da se vodi transparentno uz punu uključenost opozicije, ali i javnosti. Nema razloga više da se dešavaju one Sattlerove večere gdje se izađe bez izjave. Posebno ću nešto reći o ulozi međunarodne zajednice. Ta ista međunarodna zajednica je vrlo glasno kazala da članovi Centralne izborne komisije trebaju biti dio ovog procesa, pa kad su ih kao s malog nokta skinuli u Domu naroda, a onda to isto predložili i ovdje, onda su se ušutili. Dakle, izgleda da je važnija forma nego suština. Važnije je da kažu da bi CIK trebao biti, nego da insistiraju do kraja na tome. Ključno pitanje ovdje je dok li se došlo s pregovorima. Hoće li nas neko izvijestiti o nečemu? Mi vidimo da se ti pregovori dešavaju, ali se ne dešavaju ovdje. U ovoj kući treba da se pregovara o izbornom zakonu, a ne po kafanama i rezidencijama. I jako se ljutim na predstavnike međunarodne zajednice koji se balkanizirali, koji nama pričaju kako treba biti transparentan i odlučivati u institucijama. A oni u zadnje vrijeme predstavljaju primjer netransparentnosti i izvlačenja procesa izvan institucije. Taj isti Sattler sad obilazi predstavnike opozicije da ih proba ubijediti kao i vi ste važni, uključit ćemo mi i vas, evo šta ti misliš i tako dalje. A ne prolazi ta priča više ovdje. Sjećamo se mi jako dobro uloge Evropske komisije ovdje i kad je u pitanju mehanizam koordinacije za kojeg smo mi parlamentarci saznali kad je objavljen u službenim novinama. Sjećamo se akciza, kolača, lobiranja. Ako ima neko da se ne sjeća, podsjetit ćemo. Sjećamo se nedavno donešenog zakona vezano za Mostar koji je, mislim, sramota, zaboravili ljudi izborne jedinice upisati u zakon, napisali ih u obrazloženje zakona. I šta se dešava? Pa dešava se jedan proces da i ta međunarodna zajednica se malo transformisala, posebno vi Evropljani, uvijek odvajam Amerikanci, oni su dosljedni bar očuvanju vrijednosti i neće je tako lako uraditi ono što rade Evropljani. Šta je ovima bitno? Pa bitno im je, i već sada ganjaju sljedeći mandat, da on napiše u izvještaju da se ovdje nešto desilo, da je ostvaren napredak, pa ograničeni napredak, pa vakav, pa nakav, i ode brzo na sljedeću destinaciju. Šta je ostalo ovdje? A baš ih briga. Kako će najlakše doći do tog uspjeha? Pa tako što će sazivati ljude na balkanski način, kafana, rezidencija, dogovor, zavrtanje ruke, telefon, pa će se onda kao nešto usvojiti i onda će se proglasiti uspjeh. A mi stojimo tamo gdje stojimo. E pa ne može to više tako. Taj proces se mora vratiti u instituciji. Koja je institucija za usvajanje zakona? Parlament. Ko treba da učestvuje? Svi treba da učestvuju. Trebaju li biti mediji tu? Trebaju li. Trebaju li građani vidjeti? Trebaju. Zašto? Pa zato što nas to ti isti Evropljani uče da tako treba. Oni nas uče da se tako vodi proces. E, hajde ga sad vodite tako. A ne skriveno iza očiju javnosti. Dakle, zahvaljujem kolegice Čolo na prijedlogu. Ja vjerujem da će vaš prijedlog imati većinu i da ćemo mi ovaj put Evropljanima očitati lekciju kako se vodi transparentan proces i kako se svi uključuju u njega. A ne samo željeni partneri sa kojima će napraviti privid da se ovdje nešto dešava i bildat svoj CV kako bi otišli na sljedeću destinaciju. I ne može me niko ubijeti da bilo kod njih voli ovu zemlju više od mene.
I ja hoću da odlučujem kao poslanik u ovoj zemlji, a ne bilo koji međunarodni službenik ovdje.